kompanija Ars. Moderno opremljene benzinske pumpe na tranzitu i u špilji sa sadržajima koji će u potpunosti ispuniti sve potrebe vozača putničkih i teretnih vozila. Aktuelno, akumulatori Vesna, Tesla, Topla i Topline. Gume, Sava i Kelly, Permant i Antifriz po akcijskim cijenama, Autokozmetika. Širok izbor ulja i maziva domaćeg brenda, rafinerije ulja Modrića, Shell, Castrol i Elf ulja. Sve vrste motornih goriva, novo Eurodiesel Max Power, poboljšava rad motora, smanjena potrošnja goriva, plin, kućna dostava lož ulja. Osvježenje uz veliki izbor pića i hrane, gotovih jela, pizza i jela sa roštilja potražite u restoranu benzinske pumpe na tranzitu. A na dohvat ruke nalazi se savremena automatska praonica Ars Car Wash. Tehnički pregled vozila, teretni i putnički program. Moderno uređena autobuska stanica, domaće i međunarodne linije za Srbiju, Hrvatsku, Austriju i Sloveniju. U čijem sklopu se nalazi i kafić za ugodan boravak kako u dnevnoj varijanti, tako i u noćnom ambijentu. Kompanija Ars Info, benzinska pumpa Transit 052-428-540, špilja 052-448-155. Tehnički pregled 052-225-212. Biletarnica 052-225-213. Kompanija Ars uvijek misli na vas. Dobroveče, poštovani gledaoci, pratite novosti. Srpski član predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorad Dodik izjavio je Srni da je užasavajuća informacija koju je dobio MUP Srbije o postojanju operativnih saznanja da organizovana kriminalna grupa ima za cilj ubistvo predsjednika Srbije Aleksandra Vučića. Nigdje nije zabilježeno da mafija na tako gnusan način pokušava da se obračuna sa predsjednikom države, kao što se to već godinama radi prema Aleksandru Vučiću. Jasno je da raznim kriminalcima i članovima mafije smeta jaka Srbija, na čelu sa Vučićem, spremna i odlučna da se bori protiv organizovanih kriminalnih grupa, istakao je Dodik. Prema njegovim riječima, takvim kriminalcima odgovara bezakonje, nasilje i urušena politička stabilnost u Srbiji. I zato im veliku smetnju predstavlja Vučić, koji to ne dozvoljava. Profesor Fakulteta političkih nauka u Banja Luci, Vlade Simović, smatra da bošnjačka politička elita odbacivanjem prijedloga o organizaciji sastanka trilaterale Srbije, Turske i Bosne i Hercegovine pokazuje da je nespremna za dijalog i kompromis. On je ocijenio da bošnjačka elita nije dovoljno zrela i samosvjesna i da ne razumije izazove koje nosi moderni svijet, da ostaje u destruktivnim politikama koje su prohujale. Savremena politika je izuzetno složena i zahtijeva visok stepen spremnosti na kompromis, do kojeg se može doći samo kroz dijalog. Među bošnjačkim političarima već duže vrijeme ne vidimo spremnost za to, rekao je Simović za politiku. Prema njegovoj ocjeni, nespremnost bošnjačkih političara na kompromis vidi se i u odbacivanju inicijative Otvoreni Balkan. On kaže da tu ideju može da iznese Srbija, može da je podrži Turska, a i u Republici Srpskoj se vidi spremnost za njeno sprovođenje. Spremnost, nažalost, ne vidimo među bošnjačkom elitom, što zabrinjava. Stoga se usuđujem da kažem da je bošnjačka elita jedna od najvećih faktora destabilizacije cijelog Balkana, rekao je Simović. Škole će od ponedjeljka ponovo biti otvorene za sve učenike osnovnih i srednjih škola. 24. januara u Republici Srpskoj počinje drugo polugodište. Odluku je donio Republički štab za vanredne situacije nakon što je procijenio epidemiološku situaciju. Nastava u učionicama počinje i za 1586 dubičkih školaraca, 1169 osnovaca i 417 srednjoškolaca. Direktori su potvrdili da su sve obrazovne ustanove u Kozarskoj Dubici spremne za početak drugog polugodišta. Objekti su očišćeni, učionice zagrijane, a spremni su i za online nastavu u slučaju pogoršanja epidemiološke situacije zbog virusa korona. U dubičkim školama u izolaciji su trenutno 22 učenika i 9 nastavnika, od kojih je jedan pozitivan.
Ove brojke nisu zabrinjavajuće. Nedostajući nastavni kadar pokrili smo preraspodjelom posla, tako da nastavni proces neće trpiti, kazali su u dubičkim školama. Ministar financija Republike Srpske Zora Vidović izjavila je da će vlada Republike Srpske reagovati na poskupljenja povećanjem plata i penzija, ali i kupovinom osnovnih životnih namirnica za ugrožene. Vidovićeva je rekla da u cijelom svijetu raste cijena, naročito energenata, ali i osnovnih životnih namirnica, te da se to dešava i u Republici Srpskoj. Nažalost, nemamo u rukama fiskalnu politiku, nemamo ni centralnu banku da možemo da reagujemo putem nje, ali reagovat ćemo povećanjem plata i penzija i reagovat ćemo nabavkom određenih životnih namirnica za koje smo rezervisali sredstva u budžetu, izjavila je Vidovićeva. Vlada Republike Srpske donijela je odluku kojom se za 4% povećava osnovice za obračun primanja za ovu godinu predviđenih zakonom o pravima boraca, vojnih invalida i porodica poginulih boraca odbrambeno-otadžbinskog rata. Utvrđena je osnovica i koeficijent visine isplate mjesečnih primanja za ovu godinu predviđenih zakonom o zaštiti civilnih žrtava rata, kojom se obezbjeđuje povećanje osnovice za 4% u odnosu na prethodnu godinu, saopšteno je iz Biroa vlade Srpske za odnose s javnošću. Donesena je odluka kojom je za 5% povećana osnovica za obračun mjesečnog boračkog dodatka za 2022. godinu, dok će osnovice za obračun godišnjeg boračkog dodatka za 2021. godinu ostati nepromijenjena u odnosu na prethodnu godinu. Vlada Republike Srpske je odobrila i plasman sredstava za unapređenje materijalnog položaja boraca sa navršenih 65 godina života kroz mjesečno novčano primanje. Donošenjem ove odluke omogućava se isplata mjesečnog novčanog primanja borcima koji u 2022. godini ispune uslove u pogledu godina života i penzijskog staža koje iznosi 212,02 marke. U posljednje 24 časa u Institutu za javno zdravstvo Republike Srpske, Univerzitetskom kliničkom centru Republike Srpske, Univerzitetskoj bolnici u Foči i u bolnici Sveti Vračevi u Bijeljini izvršeno je testiranje 1384 laboratorijska uzorka, a virus korona potvrđen je kod 693 osobe, a preminulo je 13 osoba. Kada je riječ o zaraženim, radi se o 322 muškarca i 371 ženi. Prema mjestu prebivališta najviše inficiranih je iz Banja Luke i to 212 lica, dok je u Kozarskoj Dubici 10 novih slučajeva. U posljednje 24 časa Institutu za javno zdravstvo Republike Srpske prijavljeno je 13 smrtnih slučajeva. Ponedjeljak 24. januar je novi termin za vakcinaciju bez zakazivanja u Domu zdravlja Kozma i Damjan. Vakcinacija će se kao i do sada održati na vakcinalnom punktu u Domu zdravlja, bivšem objektu internog odjela, od 8 do 14 časova. A Dubičanima su na raspolaganju vakcine Sinopharm, Pfizer i Sputnik V. Vakcinisati se mogu i svi Dubičani koji žele da se vakcinišu trećom dozom vakcine protiv korone. Revakcinacija se obavlja 21 dan nakon prve doze, a booster doza daje nakon 5 mjeseci. Investiciono-razvojna banka Republike Srpske u domaću privredu plasirala je oko 1,5 milijardi maraka kredita. Uloga ove finansijske institucije posebno je došla do izražaja u vrijeme ekonomske krize 2008. godine, ali i nove izazvane pandemijom. Privrednici i ekonomisti smatraju da je time opravdano osnivanje te banke, a što ona znači poslovnoj zajednici, to najbolje znaju u preduzećima koje su koristila njihova sredstva. Ovih januarskih dana stanje pšenice kao i drugih ozimih usjeva na dubičkim oranicama je zadovoljavajuće, a poljoprivrednici već razmišljaju o prihrani sa kojom bi se trebalo krenuti u februaru, čim vremenski uslovi dozvole. Da je to nužno posebno na parcelama koje u sjetvi nisu dobile đubrivo, naglasio je i diplomirani inženjer poljoprivrede Milan Delić, koji je pomoćnik direktora u Jeleni, poljoprivredno-trgovačkom preduzeću, zahvaljujući kojem je na području naše opštine pšenicom zasijano oko 900 hektara. Pored ugovorene proizvodnje kod 100 kooperanata na vlastitim parcelama Jelene, zasijano je 160 hektara sjemenskom pšenicom. I kod dubičkih ratara jesenju sjetvu su diktirale enormno visoke cijene repromaterijala. Na prvom mjestu mineralnih đubriva, zbog čega je u sjetvi izostala puna agrotehnika, a po svemu sudeći ništa povoljnija situacija neće biti ni ovog proljeća. Stručnjaci kažu da će se smanjena upotreba hranjiva, ukoliko se ne nadoknadi u prihrani, odraziti na krajnji prinos ratarskih usjeva. Ministarstvo poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede Republike Srpske isplatilo je na početku ove godine 2,7 miliona maraka podsticaja u poljoprivredi.
To je dio premija za poljoprivrednu mehanizaciju kupljenu prošle godine. Poljoprivrednicima koji žele da unaprijede svoju proizvodnju investicijama u opremu, ovi podsticaji su dragocjena pomoć. Kažu da nema ozbiljnije poljoprivredne proizvodnje bez savremene mehanizacije, a uz nove i snažne mašine mogu da ostvare i uštede. U specijalnoj bolnici Mlječanica u kontinuitetu se uvode nove dijagnostičke usluge na najsavremenijim aparatima visoke pouzdanosti analize. Nova laboratorija u specijalnoj bolnici Mlječanica nudi analizu kompletne krvne slike na hematološkom analizatoru, koja se može raditi iz kapilarne krvi. Iz samo jedne kapi krvi uzete iz jagodice prsta može se uraditi diferencijalna krvna slika, odnosno kompletna leukocitna loza, što do sada nije bilo moguće. Od imunohemijskih rade se analize hormona, zatim antitijela, kontrolišu vitamini, rade tumor markeri, saopšteno je u ovoj zdravstvenoj ustanovi. Od biohemijskih analiza dostupne su pretrage koje se odnose na funkcije pojedinih organa i žlijezda, odnosno pretraga jetre, bubrega, srca, pluća i pankreasa. Pored svega, naša laboratorija nudi i brze antigenske testove na virus korona, koji su od njemačkog proizvođača, a isti je priznat od strane Evropske unije. Cijena ovog testa iznosi 25 maraka, saopšteno u Mlječanici. Direktor ove ustanove Darko Banjac izjavio da će Mlječanica biti lider u dijagnostici na ovim prostorima i da je zadovoljen što je pacijentima iz Kozarske Dubice dostupna sveobuhvatna i kvalitetna usluga pregleda, te da ne moraju više odlaziti u zdravstvene ustanove van Kozarske Dubice, već im je usluga dostupna u njihovom gradu. Zbog naglog porasta broja novozaraženih virusom korona, sve više radnika u Republici Srpskoj je na bolovanju. Od početka godine poslodavci se bore sa sve većim odsustvom radnika koji se nalaze u izolaciji ili na bolovanju, s obzirom na to da ovo uzrokuje otežan proces rada. Saša Trivić, predsjednik Unije Udruženja poslodavaca Republike Srpske, kazao je za Nezavisne novine da je evidentno da se veliki broj radnika nalazi u izolaciji ili na bolovanju, te da preduzeći imaju veliki problem sa poslovanjem. Zbog naglog skoka broja novozaraženih imamo veliki broj radnika u izolaciji, a imali smo i slučajeva zatvaranja pojedinih lokala zbog nedovoljnog broja radnika, kazao je Trivić. Dodao je da nisu imali slučajeva zloupotrebe bolovanja ili izolacije, te da radnici poštuju propisane mjere. Zlatan Tatić, predsjednik Upravnog odbora Udruženja poslodavaca ugostiteljstva i turizma Horeka, kazao je za Nezavisne novine da trenutno imaju veliki broj radnika koji se nalaze na bolovanju. Ako su vakcinisani, oni se na posao vraćaju nakon nekoliko dana, a postoje slučajevi gdje izolacija traje više dana u zavisnosti od zdravstvenog stanja radnika. Imamo dosta lokala i restorana koji su napravili pauzu u radu od 10 dana, jer nisu mogli da rade zbog umanjenog broja radnika koji su na bolovanju, ističe Tatić. Novim mjerama Republičkog štaba za vanredne situacije je skraćena izolacija i radno vrijeme kafića. Predloženim izmjenama ograničava se radno vrijeme svim vrstama ugostiteljskih objekata za ishranu i piće, bez obzira na to da li posluju samostalno ili u okviru drugih objekata, u kojima se obavlja privredna djelatnost u periodu od 6 do 24 časa, dok će u skladu sa uredbom noćni klubovi moći i dalje obavljati djelatnost u vremenu od 6 do 2 časa narednog dana, navodi se u saopštenju štaba. Među ključnim izmjenama uputstva su ukidanje obaveze karantine za osobe koje su primile booster dozu vakcine protiv COVID-19, a bile su u kontaktu visokog rizika sa potvrđenim ili vjerovatnim slučajem COVID-19. Također potvrđeno je i skraćivanje perioda izolacije za osobe koje su potvrđeni ili vjerovatni slučaj, a vakcinisane su sa 2 ili 3 doze vakcina protiv COVID-19 na 7 dana, uz ispunjen uslov da najmanje 48 sati nemaju povišenu temperaturu bez korištenja antipiretika i da imaju značajno poboljšanje ostalih simptoma, navodi se u saopštenju. Kontrolu brzine na putevima na području nadležnosti policijskih stanica Kozarska Dubica i Novi Grad do 8. februara kontrolisat će radarski sistem GACO, najavljeno iz policijske uprave u Prijedoru. Riječ je o savremenom radarskom sistemu za kontrolu brzine kretanja motornih vozila bez policijskog zaustavljanja vozila. Na području nadležnosti policijske uprave u Prijedoru u toku je trodnevna pojačana kontrola učesnika u saobraćaju s akcentom na dejstvo alkohola i opojne droge. Akcije se realizuju od 20. do 23. januara, a učesnike u saobraćaju kontroliše i presretač.
Iz policije su apelovali da vozači poštuju saobraćajna pravila i propise, da prilagode brzinu i da ne upravljaju vozilom pod dejstvom alkohola ili ostalih psihoaktivnih supstanci. Slijedi pregled servisnih informacija. Prema informacijama iz policijske stanice Kozarska Dubica, sinoć u 18 časova i 6 minuta dogodila se saobraćajna nezgoda u ulici Kralja Petra Prvog Oslobodioca. U sudaru dva putnička motorna vozila pričinjena je materijalna šteta. Hitnu ljekarsku pomoć u protekla 24 časa zatražilo je 96 pacijenata. Temperatura vazduha u Kozarskoj Dubici danas je iznosila 2 stepena Celzijusa, a relativna vlažnost vazduha 86%. Treću godinu uzastopno trener je odbojkaškog kluba Pionir Marijana Grahovac, karate kluba Vazari Marijana i Branislava Vranjiš, te rukometnog kluba Kozara Nemanja Dmitrović organizuju za polaznike škole skijanja odlazak na planinu s ciljem usavršavanja ove sportske discipline. Svake godine učesnici su djeca članovi ovih sportskih klubova, kao i učenici osnovnih i srednjih škola koji su dio škole skijanja Snješko iz Novog Grada. Iz Kozarske Dubice ove je godine školu skijanja na Vlašiću pohađalo 70 polaznika, uzrasta 6 do 18 godina, podijeljenih po starostnim grupama, dok je ukupno kroz školu Snješko prošlo 200 učesnika iz Novog Grada, Prijedora, Prnjavora i Kozarske Dubice. Škola skijanja je zamišljena kao sportski kamp, gdje su djeca cijeli dan organizovana kroz određene aktivnosti, a nakon obuke skijaške tehnike i male pauze organizovane su zajedničke šetnje, sankanje te druženje sa polaznicima iz drugih gradova. I bile su to novosti, poštovani gledalci, hvala vam za pažnju i ostanite uz naš program. Kompanija Ars. Moderno opremljene benzinske pumpe na tranzitu i u špilji sa sadržajima koji će u potpunosti ispuniti sve potrebe vozača putničkih i teretnih vozila. Aktuelno, akumulatori Vesna, Tesla, Topla i Topline. Gume Sava i Kelly, Permant i Antifriz po akcijskim cijenama, autokozmetika. Širok izbor ulja i maziva domaćeg brenda, rafinerije ulja Modrića, Shell, Castrol i Elf ulja. Sve vrste motornih goriva, novo Eurodiesel Max Power, poboljšava rad motora, smanjena potrošnja goriva, plin, kućna dostava lož ulja. Osvježenje uz veliki izbor pića i hrane, gotovih jela, pizza i jela sa roštilja potražite u restoranu benzinske pumpe na tranzitu. A na dohvat ruke nalazi se savremena automatska praonica Ars Car Wash. Tehnički pregled vozila, teretni i putnički program. Moderno uređena autobuska stanica, domaće i međunarodne linije za Srbiju, Hrvatsku, Austriju i Sloveniju. U čijem sklopu se nalazi i kafić za ugodan boravak kako u dnevnoj varijanti, tako i u noćnom ambijentu. Kompanija Ars Info, benzinska pumpa Transit 052-428-540, špilja 052-448-155. Tehnički pregled 052-225-212. Biletarnica 052-225-213. Kompanija Ars uvijek misli na vas.